A koje sve uspjehe bilježi vaterpolo veteranski klub Budve, koji već dvije godine postoji, to ćemo saznati u nastavku. Sa nama je Danilo Nikolić, predsjednik vaterpolo kluba veterana Budva. Želim ti dobro jutro. Dobro jutro. Vama i vašim gledalacima. Turbulentna je bila posljednja godina, sad se malo odmara, ili tako? Jeste, malo. Brojna su takmičenja iza vas, Budva, Makarska, Herceg Novi, Bijela, dakle, osvojili ste dosta medalja, istakli ste se i kao u pojedinačnim zapravo kategorijama kao najbolji igrač u Bijeloj, u Makarskoj, ali i najbolji golman u Budvi. Jeste li prosto zadovoljni postignutim rezultatima i kako dalje, šta dalje radite? Zadovoljni smo rezultatima u ovoj godini. Započeli smo jednim velikim turnirom koji smo organizovali u Budvi. To je bio turnir u našoj organizaciji sa ukupno 14 ekipa iz regiona. I može se reći da to postaje jedan tradicionalno veliki i dobar turnir vaterpolo veterana. Zatim smo putovali za Makarsku, gdje smo osvojili prvu nagradu i prvo mjesto smo osvojili u Makarskoj i jedan naš igrač, Vanja Vuksanović, je bio MVP tog turnira. U Budvi je najbolji golman bio, turnira je bio Stevan Ljurašević. Zatim smo... I najbolji igrač u Bijelo, je li tako? Najbolji igrač je bio Nenad Praneta, kapitan naše ekipe, je bio u Bijelo, na turniru u Bijelo, gdje smo osvojili drugo mjesto. Sad, kazala sam, dvije godine su iza vas rada, dakle dok se klub formirao, dok se formirala sama ekipa, kakvi su prosto planovi za dalje? Da li ste sad i ovim pobjedama određenim i nekim medaljama motivisani da prosto... Motivacija postoji od prvog trenutka, od prvog dana kad smo počeli da se okupljamo i da treniramo. Mi sad treniramo 2 do 3 puta nedeljno, čak i u ljetnjem periodu, iako zbog obaveza malo teže se ekipa sastaje. Ali opet pokušavamo, trudimo se, planovi su nam da postojimo i dalje, da održavamo naš turnir u Budvi, da ga na neki način svake godine neki novitet uvedemo i da to postane sigurno najbolji turnir, već je među najboljim i najkonkurentnijim, ali želimo da postane najbolji turnir što se tiče Balkana. Da, to je lijepo čuti. Prošlo ljeto imali ste oko 17 članova, 17 momaka koji plivaju u klubu. Koliko ih je ove godine, je li više? Trenutno imamo oko 25 članova kluba koji su, moram reći, nije to samo 25 ljudi na papiru, nego 25 članova koji su redovni. E sad, da li su lokalne i vlasti, lokalna zajednica generalno prepoznali i vaš značaj i vaš uticaj kada je ovaj sport u pitanju? Jesu, prepoznali su. Turistička organizacija Budva nas financijski podržava u nekim turnirima za neka putovanja. Prepoznali su nas čak i lokalni privrednici sa određenim sponzorstvima. Za sljedeću godinu smo najavili i najvjerojatnije ćemo ući u plan finansijski i za neke malo veće kompanije koje ćemo promovisati. Jedna sportska kladionica je najveći pojedinačni sponsor našeg turnira, tako da sa sponsorima nemamo problema. Da. Finansiramo se iz tih i sopstvenih sredstava. Da. Kada su treninzi u pitanju, ljeti se to sve radi na Pizani. U kakvom je stanju Pizana, čuveni budvanski otvoreni bazen? Bazen otvoreno? Da, tako je. Ljeti smo na Pizani. Eto, vaterpolo klub veterana je ove godine farbali smo golove, malo smo pripremali Pizanu. Pizano je u stanju, nisu baš najbolji uslovi za treniranje. Ne mogu da kažem da je bezuslovno, ali nisu najbolji uslovi. Postoje neki dijelovi koji bi trebali da se malo renoviraju. To bi trebala lokalna zajednica da prepozna taj dio i da sredi taj dio grada. Ipak je to čuveno budvansko mjesto. Jeste, nažalost, koje je dosta propada, ali nadamo se da će se prepoznati interes u tome da se taj dio grada renovira. Da. Za kraj, kakvi su planovi od septembra? Imate li već neko takmičenje zakazano? 14. i 15. septembra ćemo učestvovati na turniru u Šapcu. Nakon toga bi najvjerojatnije trebali da učestvujemo i na turniru u Makedoniji. Taj je još i neizvjestan, ali ovaj u Šapcu je sigurno izvjestan, na kojem ćemo učestvovati. I mislim da je to do nove godine to. I onda čekamo mart mjesec kada ćemo mi održati turnir u Budvi. Hvala najljepše što si ovog jutra bio naš gost i želim vam puno sreće u svim narednim turnirima. Hvala vam.